Dragi moji bikovi, dobro mi došli u Tarotskop za nastavak mjeseca. Biti ćemo kod vas vrlo jasni, kratki i izričiti. Znači, ovo je čitanje koje može i ne mora rezonirati sa znakom, poznakom i mjesecom u biku, budući evo da se radi o kolektivnom, odnosno generalnom čitanju, ali upitajte u programu uživo, tada ćete dobiti baš pitanja koja rezoniraju s vama i odnose se točno na vas, ali zato bi trebali biti pretplaćeni. Evo, to je jedini uvjet da možete postaviti uopće pitanje. Pa, dragi moji bikovi, puno čitanja koje smo napravili, pa reći ću vam desetke, jako su divna, odnosno predivna. Ljubav, veza, sve je nekako tu, ali kada razmislim, možda novac nije bio. A vas to zanima ili nešto drugo, jer prva karta nam je ispala ovaj puta 10 pentakla i sada govorimo o novcu. Ovo je znači prva karta i ja vam mogu reći da vi vjerojatno i želite novac, ali da postoje nekakva možda zakašnjenja. Ne znam da li treba biti povišica ili nekakvo promaknuće, ali nešto je zapelo. Znači, gledali ste ta videa vjerojatno i fokusirani ste već na vezu koju smo spominjali, a tu i tamo smo možda spomenuli financije. No s 10 pentakla ovdje vam se radi o vezi i to o vezi koja će dugo trajati. Vidim da nešto želite. Bik je inače, kao što znate, prirodna druga kuća horoskopa i sve što možemo opipati, odnosno imati, sve je to bik. Vladarica bika je, kao što znate, Venera i ona označava i financije, a bogami i keš. Kartice su inače mjesec, evo samo tek toliko da znate. Venera je i vladarica požude i užitaka i sada imate mogućnost da stvorite sve više, jer Jupiter vam je, pazite, u drugoj kući i tu će biti malo odugovlačenja što se tiče novca, odnosno čekanja, ali ovdje će se raditi zapravo o vašoj zaradi i imat ćete dobar priliv zarade cijelu godinu, pa to iskoristite. Sada su možda zastoji, no novac će vam biti najdostupniji ove godine. Zato iskoristite to, jer sa 7 kupova nekako ste zbunjeni jer je možda puno prilika ili stvari koje trebate napraviti. Što se tiče veze, mislim ovako da vas zanima da li vam je ova osoba lažljiva. Pa može biti da tu i tamo nešto ne kažu istinito, ali kao da vi sa ovim kartama želite sve. Nemojte se samo naći zaglavljenima, odnosno izgubljenima s ovom kartom, jer čini mi se kao da s nekim baš ne razgovarate, kao da vam je netko okrenuo leđa. Sad ovo ne mora biti vaša osoba, ali kao da vam je netko od vaših okrenuo leđa, možda čak i otišao i zato ste mi nešto zbunjeni ovako. Kao da je netko nestao iz vašeg života, a sve je išlo dobro, niste to mogli predvidjeti. No vidjet ćemo, evo, za koji dan kad budemo gledali ponovo bikove zajedno sa aspektima, vidjet ćemo što se zapravo događa dalje. Pa hvala vam na ovom kratkom čitanju i svako dobro, dragi bikovi.